Sa ponosom možemo reći da smo uspješno završili projekat Jugozapadna veza, rame uz rame sa ostalim učesnicima na ovom velikom projektu, koji predstavlja najveću investiciju švedske nacionalne mreže u posljednjih 30 godina. Jugozapadnom vezom obezbeđuje se snažna prenosna mreža koja će spremna dočekati buduće zahtjeve za sigurnu isporuku električne energije i integraciju velikih vjetroparkova. Kompanija Skanska Sverige AB angažovala nas je kao izvođača radova, a bili smo zaduženi za kompletnu montažu i podizanje stubova, kao i ugradnju provodnika na 45 km trase novog 400 kV dalekovoda Hallsberg-Barkeryd. Objekat je izuzetno složen i komplikovan zbog više razloga, naročito zbog brojnih ukrštanja sa postojećim dalekovodima, magistralnim putevima, imamo prelaz 2 autoputa, 2 željeznice. Bilo je potrebno izgraditi mnogo zaštitnih portala, obezbijeti normalne uslove za rad, ali sve smo to uspješno savladali i trenutno smo u završnoj fazi. Elnos Grupa je za ovaj projekat angažovala 70-ak iskusnih radnika spremnih za suočavanje sa brojnim profesionalnim izazovima koji su bili pred nama. Projekat je također specifičan i po velikom broju različitih tipova stubova koji se nalaze na dalekovodu, negdje oko 17 vrsta i podvrsta stubova, između ostalih i dizajn stubovi, koji su specijalno dizajnirani, projektovani i izgrađeni u Italiji samo za potrebe ovog dalekovoda. Radi se o stubovima gdje je potpuno isti princip montaže i podizanja kao prilikom izgradnje vjetrenjača. Pojedini dijelovi dalekovoda Hallsberg-Barkeryd prolaze kroz područja na kojima je rad regulisan posebnim zakonskim propisima, a riječ je o područjima vjetroparkova i ekološki osjetljivim zonama. U ekološki osjetljivim zonama radili smo u specifičnim uslovima, pa smo osim poštovanja zabrane korištenja vozila, mehanizacije ili kretanja po tlu, na pojedinim mjestima radove izvodili manuelno ili pomoću helikoptera.